Upojni iglu S900 je vrhunski proizvod od Revateka. Kompletno znanje i vještina kod sustava za zbrinjavanje i odvodnju voda ugrađeni su u našim upojnim igluima. Isto kao naši rezervoari, i S900 izgrađen je iz ekološki prihvatljivog polietilena vrhunske kvalitete. Sa svojom težinom od samo 30 kg može upiti volumen vode od 900 litara. Posebno, kao rješenje odvodnje kod rezervoara za skupljanje kišnice, sigurna odvodnja vode ima veliku važnost kod sustava koji nije spojen na kanalizaciju. Ukratko, prednosti našeg standardnog sustava su povoljna cijena kod malih ili velikih sustava odvodnje, veliki volumen zadržavanja vode od 900 litara po jednom iglu, što zamjenjuje 4 tone drenažnog šljunka. Kompaktna izvedba, čime štedimo na prostoru. S900 je vrlo čvrst i postojan pri transportu i skladištenju. Može se složiti do 20 iglua jedan na drugoga, što kod skladištenja i transporta zauzima malo prostora. Na teretno vozilo može se utovariti do 300.000 litara upojnog volumena, što je 3 puta više od klasičnih upojnih bokseva. To je kod velikih projekata jedno od velikih ekonomskih prednosti. Mi garantiramo veliku snagu upijanja kroz spot i bočne stjenke. Sustav se može po potrebi naknadno proširivati. Sustav je povozan osobnim i teretnim vozilom sa osovinskim pritiskom do 12 tona. Nije potrebno dodatno omatanje sa upojnom tkaninom. Važno je da se upojni sustav uvijek opremi sa predfiltrom, čime smanjujemo mogućnost začepljenja grubom nečistoćom. Cijevni filtar ili podzemni filtar od Revateka perfektno štiti standardni sustav i brine za zaštitu i sigurnost kompletne linije. Dodatne informacije poput dimenzioniranja sustava možete dobiti u tvrtki Larix, tvrtki s najboljim rješenjima, neposredno kod Revateka ili u poglavlju Dodaci.